الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما بمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: استعيذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. Zavala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga najvećim imenom njegovim da nas počasti džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. I molimo ga najvećim imenom njegovim da nas sačuva vatri i svakoga djela koje vatri približava. Gospodaru, molimo te da dolazak na džumu bude povod oprosta grijeha koje smo između dvije džume učinili. Salavat i selam tvome mileniku Muhammedu, časnoj plementoj porodci, vrlim ashabima. Svjedočimo da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga uzvišenog gospodara, stvoritelja nebesa i zemlje. I svjedočimo da je Muhammed posljednji od njegovih poslanika. Molimo te, gospodaru, da ovaj šahadet živimo dostojno u svojim životima. Nosimo ga ponosno i živimo u cijelosti. Neka to budu naše zadnje riječi na ovome svijetu. I neka to bude povod tvoje milosti ukazane nama da uđemo u džennet. Amin. Draga braćo, još uvijek smo u društvu prelijepih poruka koje je gospodar uputio vjernicima. Svake džume uzmemo jedan od kuranskih ajeta u kojem gospodar kaže: ja i juheledina amenu, o vjernici. I velika bi šteta bilo za insana da poživi svoj život, a da nikada ne kaže: želim da vidim ona obraćanja kojima me je gospodar počastio nakon što me je počastio time da sam upućen i da sam na pravom putu. Želim da vidim te ajete gdje gospodar mi daje šta je to što me vodi kroz život i šta je to što treba da oblikuje moj život kako bi bio sretan na ovom svijetu i kako bi bio spašen na budući. Te poruke su toliko bitne da su neke od tih poruka bile povod da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vidimo u stanjima i situacijama u kojima obično ne možeš vidjeti njega, jer je on وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, poslan kao milost svim svjetovima. Jedne prilike je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa ashabima, jedan od beduina je došao i Rasulullah mu kaže, kada ga je vidio da jede lijevom rukom: jedi desnom rukom. Kaže on: ne mogu. Laže da ne može. I laže Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Resulullah ga opet opominje i kaže mu: Resulullah, jedi desnom rukom. Kaže on: ne mogu. Kada mu je treći put Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: jedi desnom rukom, on je opet kazao: ne mogu. Insan svakoga može slagati, ali ne može Allaha dželešanu slagati, ne može sebe slagati. Ti znaš šta si. I ne možeš slagati onoga koga Allah dželešanu šalje. Allah će mu reći: može. Tada je Resulullah rekao: ako zaista ne možeš, da Bog da tako i bilo. U istom trenutku u društvu tih plemeni ashaba njim se ruka osušila. I više nikada nije mogao ni jedan zalogaj primati svojim ustima lijevom rukom. Desnom rukom. Osušila se, morao jesti lijevom. Uzvišeni gospodar kaže u Kur'anu Kerimu: ja i uheledina amenu, o vjernici, kulu min tojibati mare zapnatu. Jedite od onoga prijatnoga čime vas Allah obskrbio. Vaškuru lillahi, i tada budite zahvalni Allahu. In kuntum i jahu ta'budun,
ako Allahu istinski robi. Ovaj ajet, draga braćo, u najmanju ruku daje nam tri dimenzije kojima moramo posvijetiti pažnju. Prvo je jedite od onoga prijatnog. Ja vas molim, kada se nekada pitam, jedan je insan to prelijepo rekao, kaže, čini mi se da su mi djeca ovakva kakva jesu, jer imam sumnju, je li bila ona opskrba halal koju sam upućuni. Jer mi dova nije bila kabul za njih, učim dovu za tu djecu, ne prima mi se dova. A uvijek trinjenje dove, šta? Eto imat agake, neka ti je halal opskrba, bit će ti trinjena, bit će ti trinjena dova. Prva, najznačajnija poruka je da insan probire ono što će jesti. Čak velikani su probirali kod koga će jesti. Neće kod svakoga da dođe za sofru. Čak šta više, gledali su da za njihovom sofrom dođu čestiti. Halal je hrana, ali želim da imam nekoga koji je čestit, da nahranim čestitog insana, ne bilo gospodara dobio milost. I da me se taj insan sjeti u dobro. Zbog toga je ova stvar, ova prva stvar, a to je da vodimo računa šta je to što dozvoljavamo da uđe u naš organizam. Neka to bude samo ono što je prijatno. Kaže se da bi bilo nešto prijatno, mora biti halal stečeno i mora biti halal za konzumirati. Neko je možda stekao nešto na halal način, ali kupi ono što je haram da se jedi i konzumira ono što je haram da se jedi. Mora biti halal stečeno i mora biti halal ono samo posebno da gospodar dozvoljava da se to jedi. Dalje gospodar kaže, i ovdje imate, zbog čega je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, jedi desnom rukom, kul bi jeminik, wa kul mimma jalike, jedi, kaže, ono što je ispred tebi, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jedi desnom rukom, jedi ono što je ispred tebi, i kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, semillah, spomeni Allahovo ime prije nego što odlučiš pružiti svoju ruku prema hrani. I ulema kaže, od tog trenutka odluke da uzmeš hranu, do onog trenutka kad hrana uđe u tvoju ruku, dešava se proces u tebi. Jel ti misliš da je ta hrana tvoja, da si ti obezvijedio, misliš da ti je Allah dao? Kada insan kaže bismillah, kao da je rekao, jesam se ja trudio i radio, Allah me duži tim. Ali Allah mi je otvorio ovaj zalogaj koji ću uzeti, prema kojem sam pružio svoju ruku, Allah je dao da moj život uđe. I ne samo to, kada kažeš bismillah, pa nakon jela kažeš alhamdulillah, Allah će te počastiti čem da zalogaj koji je ušao u tijelo tebi bude koristan. Uzmeš zalogaj koji ti nije koristan, koji našteti tvojom odmene. Druga poruka iz ovoga ajeta, o vjernici, jedite od prijatnoga, kaže gospodar, oškuru lillahi, budite zahvalni Allahu Dželešanu. Hazreti Omer je uvijek govorio, gospodar, počasti me da bude među onim kojih je malo broj. Kažu, ko su oni? Kaže, zar ne učite Kur'an? Palile ma tešku run, malo je zahvalnih robova, palile ma tu minun, malo vas je koji ćete vjerovati. I zato je princip da insan kada jede, treba najprije bismilu proučiti. A zatim kada se završi hran i sa jelom, reći alhamdulillah. Čak je lijepo proučiti da gospodaru počasti me da ova hrana koju sam unio u svoj organizam bude povod moje snage u pokornosti tebi. Jer ti nekada nahraniš hajvana pa te hajvan ujedi. Ti kada jedeš hraniš svoj nefs, ali hraniš i druge plemenite aspekte. I treće i posljednje kaže gospodar, in kuntu mi jahu ta budun, ako Allahu Dželešanu robi. Završu sa telijepom rečenicom koju me naučila ulema Šan. Kaže, kada sjedneš za sofru, jer hoćeš da robuješ Allahu, cilj ti je da njemu odan budeš, da činiš ono sa čime on zadovoljan. Reci bismillahirrahmanirrahim, kruči bismilu, i onda u svome srcu reci ili izgovori, gospodaru, moj nijet je da se jačam u pokornosti tebi. Moj nijet je da se jačam u pokornosti tebi. Ja molim gospodara da nam u tome pomogne. Amin. Amin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Hvala dragom gospodaru, salavat salam njegovom imeniku Muhammedu, častno zdemen to borac velim ashabna. Molim Allaha Dželešanu da nas ne prepusti same sebi nikoliko preptaju. Draga braćo, jedne prilike Hazreti Ali su doveli čovjeka koji je ukrao. On se tada zakleo uzvišenim gospodarom da mu je to prva krađa koju je ikada učinio. Hazreti Ali je rekao da se nad njim izvrši šerijatom predviđena kazna, onda da ga dovedu kako bi ga dodatno kaznili, jer laže na Allaha Dželešanu.
Hazreti Alija, to sigurno nije bila prva krađa. Čovjek je zaista, nad njim je izvršena kazna, nakon 3 mjeseca on je došao kod Hazreti Alija i rekao, došao sam da me kazniš kako god smatraš, jer ja sam lagao, nije mi ono bila prva kazna. Ali te molim Alija, reci mi, zbog čega si ti znao da mi to nije prva krađa? Tada mi Hazreti Alija rekao rečenicu koju bih vas zamolio da dobro zapamtim. Jer svi mi u životu imamo trenutaka koji se stidim. Kaže Hazreti Alija, zapamti brate, brate, bez obzira što on ukrao, vratio se, pokajao se. Kaže, zapamti brate, Allah nikoga neće izvrgnuti rubu prvi put. Sakrit će ga jednom i 2 puta i 5 puta i 10 puta. Trebao si, kaže, dobro sve granice briješ da te Allah dovede u situaciju da te meni dovedu i da ja moram na tobom kaznu izvršiti. Da se Bog dopokajao, vratio prava ljudima od kojih si možda koji si oštetio prije nego što si došao u priliku da budeš kažnjen. Mi učimo suru kulubu Allahu ahad često. Ja vas molim, zapamtite kada kažemo Allahu samed. U Mekteru smo još naučili da je to Allah je utočište. Draga, znači zapamtite da to nije prijevod Allahu samed. Prijevod Allahu samed bi bilo Allah je jedino utočište. Jer ima razlika kada kažeš Allah je utočište, znači da ima još neko ko može biti utočište. A kada kažeš Allah je jedino utočište, onda si svjestan da ti ni tvoj imetak, ni tvoje zdravlje, ni tvoje relacije, ni ništa ti ne može pomoći ako ti Allah ne da bi da ti se vrata otvije. Kada učite suru Ulu Allah Vahad, budite svjesni, Allahu samed, Allah je jedino utočište. Niti mi je moja snaga utočište, niti mi je moj imetak utočište, niti je moja društvena pozicija, Allah je jedino utočište. I to je suština tevhida. Kada insan nosi la ilaha illallah, svjestan je da Allah jedino utočište. I šta je još? Onda je svjestan ako se njemu vrati, da ga Allah Želešanu dočeka i da ga primi. Ja molim Allah Želešanu da nas primi kod sebe. Amin. Allah in ahsanat kalamu Allah in nizam kalamu Allah in malikin aziz in ardam kama tala subhanahu wa ta'ala bih. في محكم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سلمة إلى يوم الدين Gospodar naš počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru, milost Tvoju molimo, ne prepusti nas same sebi nikoliko treptaj oka. Gospodaru, ne prepusti nas same sebi nikoliko treptaj oka. Molimo te, Gospodaru, poslov na našima da nam uspjeha daš. Da nam daš uspjeha u svemu čemu je Tvoje zadovoljstvo. Najvećim temenom molimo, ne prepusti nas same sebi nikoliko treptaj oka. Molimo te, Gospodaru, da jedimo samo ono što je halal. Molimo te, Gospodaru, da zarađujemo halal i mjete. Molimo te da na Tebe mislimo jer Tebi se sigurno vraćamo. Gospodar, ako si ti sa nama zadovoljan, sve drugo nam je lahko. Počasti nas da Tvoje zadovoljstvo svakim našim postupkom traži. Gospodar, u svakom dobru kojeg smo krenuli u rad, Ti nas pomozi. Gospodar, molimo Te da nas nagradiš i počastiš da budemo iskreni robovi Tvoji. Molimo Te, Gospodaru, da budemo svjesni da Ti nikoga rugu ne izvrgneš prvi put. Pokri naše grijehe, pokri naše sramote, najvećim temenom molimo. Kada druge ljude gledamo, sjetimo da se sjetimo svojih mahana. Najvećim temenom molimo, ne prepusti na same sebi nikoliko treptaju. Gospodaru, Ti si jedino utočište, pa Te molimo da to tako razumijemo. Gospodaru, Ti si jedino utočište, pa Te molimo da se Tebi stalno obraćamo. Gospodaru, zaštiti nas od svakoga zla, posebno zla našega nefsa, naših prohtjeva, najvećim temenom molimo. Gospodaru, smiluj se nama, smiluj se prisutnim i odsutnim, smiluj se našim roditeljima. Smiluj se svakome koji u naša usta stavljao zaloga, pa smo mi danas na pravome putu. Pomozi nam, Gospodaru, da mi druge Tvojom dozvolom dovodimo na pravi put. Gospodaru, počasti nas da čuvamo džumu, da druge podstičemo na džumu, da dovodimo na džumu, da se družimo iza džume, da se Tebe sjećamo u lijepim halovima, najvećim temenom, molimo, Gospodaru. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون